Usvajanjem nastavnih programa Senat Univerziteta Crne Gore, kako su saopštili njegovi članovi, završio je reformu ove visokoobrazovne institucije, čime je pripremljena za evropsku akreditaciju. Danas možemo reći da je taj gotovo dvogodišnji proces pripreme i realizacije reformi i akreditacije Univerziteta Crne Gore okončan u velikom zadovoljstvu i velikom saglasju svih univerzitetskih jedinica. Univerzitet Crne Gore, tvrdi njegovo rukovodstvo, postaje racionalniji i funkcionalniji sistem. Potkrijepili su to i nekim brojkama. Recimo, 445 usmjerenja je postojalo na Univerzitetu Crne Gore, skoro koliko i profesor. Dakle, to govori da nešto tu strukturno nije u redu. Otvarali su se studijski programi stihijski, otvaralo se kako se kome učinilo možda u nekom trenutku da je korisno. Umjesto tih 445 usmjerenja, sada imamo 160 zdravih studijskih programa. Zdravih znači da su u njima sadržaji izanalizirani, promijenjeni, osavremenjeni. Kažu i da javnost više ne prepoznaje hiperprodukciju diploma, komercijalizaciju visokog obrazovanja i pad kvaliteta kao dominantne i zabrinjavajuće pojave, kako je to bilo ranije. Nažalost, imamo druge pojave koje se prepoznaju, ali koje se ne tiču kvaliteta nastave i kvaliteta visokog obrazovanja, već imaju veze sa politizacijom visokog obrazovanja Univerziteta Crne Gore i sa jednom naglašenom sklonošću određenih institucija prema senzacionalizmu kada je i površnosti kada je u pitanju Univerzitet Crne Gore. Stav kolega sa Prirodno-matematičkog fakulteta da je reforma neadekvatna i nasilna, ovako su prokomentarisali. Oni prosto nisu dovoljno shvatili zamah cijele reforme, nisu shvatili koncepte cijele reforme i ne shvataju ni ulogu, ni poziciju samog fakulteta. Akreditacija Univerziteta Crne Gore očekuje se naredne godine. Studijska 2017-2018 biće po novom modelu 3+2+2, a osnovne i master studije biće finansirane iz budžeta. Rektorka Vojvodić je, odgovarajući na pitanje kakav je stav univerziteta povodom optužbi na račun dekana Pravnog fakulteta Velimira Rakočevića da je plagirao jedan udžbenik, doktorat i niz objavljenih članaka, saopštila kako je Vijeće Pravnog fakulteta formiralo Međunarodnu komisiju kako bi se odgovorilo na te navode. Ta komisija je, koliko je meni poznato, dala svoje nalaze i oni su na jednoj od skorašnjih sjednica Vijeća Pravnog fakulteta prezentovani. Ja očekujem da oni budu i transparentni za javnost. Ne znate rezultate, naravno? Negativni su, naravno, ali ja, kažem, očekujem da se i ja upoznam, odnosno univerzitet i javnost, pretpostavljam. Reforma će, kažu sa univerziteta, posebno značiti za međunarodnu saradnju, a posljednjih godina povećana je razmjena istraživača sa drugim sličnim institucijama u Evropi.